nazvali jedna žila koja potiče i da, mi jesmo u principu zadovoljni, mi samo imamo primjedbi, ali mi imamo malo moća i ovdje i bilo je oko buke, a nova fabrika nagrađena dana proizvodi i neobične zvukove koji smetaju našim koji žive prije fabrike. Evo i to ćemo već u saradnji sa generalnim direktorom i saradnicima na putu da sve problem razlaži i o tome ćemo se znači hoćemo da to bude ekološki za nas jedna fabrika koja ćemo se svi radovati kako nam oni i govore